Pekara Veli Bosanska Krupa. Svojim ozbiljnim pristupom poslu, velikim trudom i zalaganjem i dobrom organizovanošću, Pekara Veli iz Bosanske Krupe je dobila visoko pozicioniranu poziciju u ovoj privrednoj grani. Vlasnik pekare je odmah po osnivanju imao za cilj da se stvori prepoznatljiv brend i obezbedi ravnopravno članstvo među najprestižnijim firmama pekarske industrije u regionu. I u tome je u potpunosti uspio. Tako da je danas Pekara Veli nadaleko poznata na cijeloj regiji po tome što nudi najveći izbor dnevno svježih pekarskih proizvoda vrhunske kvalitete. Iz svakodnevne ponude Pekare Veli možemo izdvojiti sve vrste peciva, bureka, sirica, lisnatog tijesta, kolača i još dosta toga iz domene pekarskih proizvoda. Nesumnjiv kvalitet, veliki izbor, kao i korektne cijene. Ako još dodamo i ljubazno osoblje, to su činioci koji je narod prepoznao i zato u velikom broju postao redovan kupac ove pekare, koja će zbog svih navedenih epiteta još dugo godina biti u vrhu pekarske ponude. Pekara Veli ima prodajno mjesto u centru Bosanske Krupe sa desne strane magistralnog puta Bosanska Krupa-Bihać.